Tu je Dejana sa nama, ona je glavna i odgovorna urednica magazina Hello. Predstavit će vam novi broj tog časopisa. Dejana, ko je na naslovnoj strani? Dobro jutro, Jovana, tebi, Srđanu i naravno svim gledalcima. Na naslovnoj strani su Gordana i Šaban Šaulić i fantastičan povod za to, naš proslavljeni muzički, naša legenda narodne muzike, kako ga je narod prozvao kralj narodne muzike, Šaban Šaulić, proslavio 65. rođendan i pola veka karijere. To je bio povod za intervju sa njima. Ovoga puta govorili su oboje i mada se recimo neposrednoj prošlosti mnogo govorilo o tome u kakvom su oni zapravo odnosu i nagađalo se o tome da je njihov brak na nestabilnim nogama. Evo konačno jednog iskrenog i otvorenog intervjua kada su oboje progovorili o svom odnosu i o tome šta ih drži da zajedno pune 4 decenije koliko traje njihov brak. Uz to tu su i prve fotografije unuke Dragana Stojkovića Pixija, Indija Rozi očarala celu porodicu, a ekskluzivno za Hello imamo detalje toga. I ono što, na šta mora da se obrati pažnja ovoga puta, to je Aleksandar Radojičić, koji je u otvorenom pismu za javnost govori o tome da bivša partnerka koristi njihovu ćerku kako bi ga prvo povredila. Još mnogo priča u novom Hello, svakako ne smete da ga propustite. Hvala, Dejana.